Gospodin Nosko nalazi prijatelja. To je gospodin Nosko. Ima tanke nožice, ali one se ne vide jer stalno nosi dugačak kaput. Ima tri ružičaste vlasi na glavi, ali ni one se ne vide jer stalno nosi kaput. Gospodin Nosko ima leteći šal. Njega se može vidjeti jer mu je uvijek zavezan oko vrata. Leteći šal je upravo ono kako i zvuči, šal za letenje. Onaj tko ima šal može letjeti, svejedno je ima li krila ili ne. Gospodin Nosko se jako ponosi time što zna letjeti, a netko tko zna letjeti trebao bi zapravo biti sretan, zar ne? No gospodin Nosko nije bio sretan, nimalo, naprotiv, gospodin Nosko bio je loše raspoložen. Svi imaju prijatelja, samo ja ne, ljutio se. To nije pošteno. To što gospodin Nosko nije imao prijatelja, nije bila njegova krivica. Za to je bilo krivo njegovo drvo. Gospodin Nosko je naime stanovao u jednom od rijetkih hodajućih drveta. Malo na livadi, malo u šumi. Kako kad? Ovisno o tome kamo je drvo upravo odšetalo. Jer drvo je bilo jako samovoljno. Šetalo je uokolo, tek tako, jer to može. I zato je gospodin Nosko, nažalost, bio bez prijatelja. Jer onaj tko se neprestano seli, nema baš vremena s nekim se sprijateljiti. Gospodinu Nosku to se nije sviđalo. Ali što je trebao učiniti? Razmisliti i nešto smisliti. Gospodin Nosko je razmišljao. Mislio je i onda je smislio. Iznajmit će tavanski stan svog hodajućeg drveta. Potražit će podstanara. Bolje rečeno, bit će to nadstanar. Zato što će stanovati iznad gospodina Noska. Onda će gospodin Nosko zauvijek imati prijatelja. Mnogi su došli i htjeli postati podstanari gospodina Noska, ali gospodin Nosko je samo odmahivao glavu. Ne, nije to onaj pravi. Gospodin Nosko je tražio sasvim određenog prijatelja. Htio je prijatelja koji zna letjeti, ali nije došao nitko tko bi to znao. Gospodin Nosko je bio jako razočaran. Bilo je to dobro smišljeno, ali sve uzalud. Tužan je legao u krevet. Kad je sljedećeg jutra izašao iz hodajućeg drveta, zaletio se u debeli hrast, koji još večer nije tamo stajao. Jao, uzviknuo je ljutito i uhvatio se za nos. Ali kad je vidio kamo je njegovo hodajuće drvo odšetalo preko noći, srce mu je poskočilo od radosti. Stajao je usred jata Gavranova. Gavrana za prijatelja. Da, to bi bilo savršeno. Jer gavrani znaju letjeti. Malo sa strane, sasvim sam, sjedio je mali gavran i čitao knjigu. Ovaj izgleda zgodno, pomislio je gospodin Nosko i otrčao k njemu. Dobar dan, ime mi je Nosko i nosac sam. Dobar dan, ime mi je Gavran i ja sam Kljun, promucao je gavran iznenađeno. Oprostite, naravno, htio sam reći, ime mi je Kljun i ja sam Gavran. Ako si Gavran, onda ću te i zvati Gavran, rekao gospodin Nosko. Dogovoreno, klimnuo je Gavran. Ja znam letjeti, hvalio se gospodin Nosko. Ja znam čitati, zakreštao je Gavran. To nije važno, rekao gospodin Nosko. Hoćeš li biti moj podstanar? Koliko bi to stajalo? Upitao je Gavran. Ništa, ali bilo bi sjajno kad bi postao moj prijatelj. To mogu, sasvim slučajno, baš sad nemam prijatelja. Gdje je stan? Upitao je Gavran. Gospodin Nosko pokazao je vrh hodajućeg drveta. Tamo gore. O, rekao je Gavran uplašeno. Mislio sam da je stan ispod, pa ti si rekao da tražiš podstanara. Gore je pogled bolji,
uzviknuo gospodin Osko veselo. Gavran se malo zbunio i rekao, postoji tu mali problem. Ah, molim te, gospodin Osko odmahnuo rukom, onaj tko zna letjeti, nema nikakvih problema. Naime, ja ne želim dijeliti svoje hodajuće drvo s nekim tko ne zna letjeti. Gavran je na to zatvorio kljun i zašutio. Gospodin Nosko i Gavran su se odlično slagali. Imali su puno toga zajedničkog. Niti jedan nije volio crve i kukce uz čaj. Radije su jeli čokoladne kekse. Zajedno su pjevali glasne pjesme i stalno su zaboravljali oprati zube prije nego što bi išli spavati. Mislili su da čudovišta moraju ostati pod krevetom i da ne bi trebalo ljubiti vještice. I obojica su voljela sladoled od malina s majonezom. Bili su doista sretni što su postali tako dobri prijatelji. Kako bi se i Gavran kod njega dobro osjećao, gospodin Nosko mu je prepustio da odluči što će njih dvojica raditi po cijele dane. Gavran je najradije sjedio i čitao, satima. To je bilo grozno, dosadno, smatrao je gospodin Nosko. Kad bi Gavran barem naglas čitao, ali ovako to nije moglo ići dalje. Zbog toga je gospodin Osko uskliknuo. Danas idemo na izlet. Samo ću još brzo obuti planinarske cipele, veselio se Gavran. Ali zašto? Pa mi ćemo letjeti. To nisam znao, rekao je Gavran razočareno. Ali ja sam i rekao izlet, a ne planinarenje. Onda radije neću, zakrešto je Gavran. O, hoćeš, danas sam ja na redu. Smijem odlučiti što ćemo raditi. I odlučujem da letimo. Ako želiš biti moj prijatelj, onda moraš letjeti sa mnom, uzviknuo je gospodin Nosko prilično uzrujano. Ja sam do sad učinio sve što si ti htio. Onda dobro, brzo je popustio Gavran, jer ni u kom slučaju nije htio izgubiti gospodina Noska kao prijatelja. Ali molim te, nemoj letjeti brzo i ne previsoko. Gospodin Nosko je kimnuo glavom i poletio. Tik iznad drveća i prilično polako. Gavran je skakutao za njim. Prvo se popeo na jedno drvo i onda s grane na granu, s drveta na drvo, neprestano slijedeći gospodina Noska. I kad bi se gospodin Nosko okrenuo pogledati gdje se Gavran nalazi, Gavran bi brzo zalepršao krilima. Kad su se vratili s izleta, Gavran je bio prilično iscrpljen, a gospodin Nosko prilično ljutit. Ti nisi letio, ti si samo skakutao, to sam dobro vidio. Skakutanje ne vrijedi. To nije pošteno. Ti nikad ne napraviš što ja hoću. Takvog prijatelja ne trebam. Gavran je zakreštao. Ja se mogu ponovo odseliti. Gospodin Nosko nije ništa rekao. Na to se Gavran odselio. Sad je gospodin Nosko bio ponovo sam i osjećao se jako usamljeno. Nedostajao mu je Gavran. Iako Gavran nije nikad s njim letio, bilo je lijepo imati ga za prijatelja. Ali molim lijepo, ako Gavran više ne želi biti njegov prijatelj, onda će si gospodin Nosko potražiti novog prijatelja. Ali nije našao nikoga tko bi mu se tako svidio kao njegov stari prijatelj Gavran. Jedne noći je hodajuće drvo gospodina Noska ponovno došlo do nastambe Gavranova. Gospodin Nosko je bio jako sretan kad je to vidio. Ali onda je sprkosa rekao sam sebi da više nikada neće prići Gavranu. Gavran bi se trebao njemu ispričati. Ali Gavran nije došao.
dugo nije došao. Tako dugo dok gospodin Nosko nije postao nestrpljiv i ipak otišao k drugim gavranima i pitao gdje je njegov prijatelj. Nažalost, nitko nije znao gdje je mali gavran. Tužna je to priča s malim gavranom, kreštali su gavrani. Da, i meni nedostaje, priznao je gospodin Nosko. Ne, tužno je to što ne zna letjeti. On ne zna letjeti, upitao je gospodin Nosko s nevjericom. Ali on je gavran. Svi gavrani znaju letjeti. Gavrani su slegnuli rame krilima. On ne zna. Zbog toga mu se svi smiju. I nitko ne želi biti njegov prijatelj. Ali on zna čitati, stao je gospodin Nosko braniti gavrana. Pa što onda, zakreštali su gavrani. Letenje je puno važnije. Jeste li sigurni? Upitao je gospodin Nosko. Naravno, zakreštali su gavrani i odletjeli. Gospodin Nosko se zamislio. Pekla ga je savjest jer je uvijek govorio da želi za prijatelja imati samo nekoga tko zna letjeti. Mora da je to jako rastužilo gavrana. Možda znati letjeti i nije toliko važno koliko je on uvijek mislio. Na kraju krajeva, doista su bili dobri prijatelji, iako gavran ne zna letjeti. Gospodin Nosko je odmah krenuo tražiti svog prijatelja. Sad je bilo još važnije pronaći gavrana, jer mu se gospodin Nosko htio čim prije ispričati. Gospodin Nosko je tražio i tražio, ali ni nadaleko, ni naširoko nije bilo gavrana. Polako je padao mrak. Debela suza skotrljala se niz nos gospodina Noska. I onda ga je ugledao. Njegov prijatelj gavran sjedio je jako tužan i usamljen. Bio je tako tužan da nije ni čitao. I neprestano je šmrcao. Tako mi je žao, uzviknuo gospodin Nosko gavranu još izdaleka. Gavran je skočio i potrčao prema gospodinu Nosku. I oni su se zagrlili i morali su naizmjenice se smijati i plakati. Ali plakali su od silne sreće. I meni je žao, zakreštao je gavran. Trebao sam ti reći istinu. Ali bojao sam se da neću smijeti stanovati kod tebe. Gospodin Nosko se posramio. Onda je rekao, a nije važno što ne znaš letjeti. Zato znaš čitati. Gavran se doselio natrag gospodinu Nosku hodajući drvo. Gospodin Nosko je posebno za gavrana sagradio zavojite stube kako bi gavran mogao udobno odskakutati u svoj stan. Gavran je svaki dan išao s gospodinom Noskom na izlet. Da, oni su zajedno letjeli, jer gospodin Nosko svoj leteći šal odlučio podijeliti sa svojim prijateljem. I kad bi se na večer umorni vratili s letenja, gavran bi gospodinu Nosku još pročitao jednu priču za laku noć. I gospodin Nosko je bio sretan što je sada imao prijatelja zauvijek. Čiča Miča, gotova je ova prekrasna priča.